U godini kada obeležava 41. godinu postojanja, Centar za socijalni rad opštine Stara Pazova organizovao je nacionalnu konferenciju Socijalna zaštita, pravo na život u prirodnom životnom okruženju. Kada je 2023. godina u pitanju, u kalendar naših dešavanja, pored nekoliko projekata koje smo tematski posvetili, socijalnom radu u školi, vršnjačkom nasilju, hraniteljima, starateljima, osobama sa invaliditetom, stanovanje i drugim potrebama Roma, radu savjetovališta za brigu i porodicu, populacionoj politici, posebnim slovima biće upisana i nacionalna konferencija Socijalna zaštita, pravo na život u prirodnom okruženju. Konferencija je bila namenjena profesionalcima iz oblasti socijalne zaštite, saradnicima iz ustanova i udruženja građana, korisnicima i građanima, a realizovana je u saradnji sa Udruženjem pravnika u socijalnoj zaštiti Argument. Cilj udruženja jeste okupljanje pravnika, afirmacija pravne struke, a sve u cilju podizanja svesti o samoj bitnosti socijalne zaštite i opšte delatnosti socijalne zaštite. Učešće u konferenciji uzeli su predstavnici Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Ministarstva za brigu o porodici, Pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova i svakako domaćini i organizatori. Naš zajednički cilj na ove konferencije je da pošaljemo poruku o važnosti življenja u prirodnom porodičnom okruženju, posebno mladih, nužnosti unapređenja međusektorske saradnje, svih relevantnih aktera zarad podrške ostanku u porodici. Pre svega valja reći da je pravo na život u prirodnom okruženju jedno od osnovnih prava pojedinca, porodice, a često je povezano sa socijalnim, ekonomskim, zdravstvenim i drugim problemima, čije prevazilaženje zahteva sveobuhvatan i kontinuiran rad na unapređenju i izgradnji adekvatnog sistema i prevencije. Mi ćemo pokušati, kolegi i ja, da kažem ono što je najbitnije aktuelno kada je porodično pravna zaštita u pitanju i koji su planovi države za neku bližu budućnost kada su u pitanju mere i aktivnosti koje treba preduzeti. Mislim da su naši rezultati izuzetno dobri, praksa, metode, standardi koje smo razvili, za koje smatramo da su iznad onih minimalnih standarda koje je država propisala. Čini mi se da će biti i dobar primer za naše kolege iz cele Srbije koji su se okupili danas ovde da bismo razmenjivali iskustva stručne prakse. Cilj konferencije bio je upoznavanje stručne javnosti sa aktuelnostima u socijalnoj zaštiti, razmena iskustva u radu Centara za socijalni rad radi ujednačavanja prakse i unapređenja u radu, kao i odgovor na izazove socijalne zaštite u odnosu na savremeno društvo.